الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وخفيه من خلقه وخليله ثم اما بعد kaže uzvišeni srce Tebareke ve Teala u svojoj časnoj knjizi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, i da brojite Allahove blagodati ne biste i nikada mogli pobrojati. Kada bi čovjek htio da broji Allahove azzawajale blagodati, ne bi mu bili dovoljni sohofi dunjaluka. Papir koji je na dijalogu, ispisao bi ga svega, ostale bi štamparije puste i ne bi opet pobrojao Allahove azzawajale blagodati. To je nemoguće. Ne samo jedan čovjek, nego svi ljudi i džini. Jer su blagodati puno veći od toga. Samo što su ljudi nemadi, prema blagodatima stvoritelja Tebareke ve Teala, i onakav je čovjek, kako kaže uzvišeni Allah azzawajale, o innahu li rabbihi lakenud. I on je onaj, kako kaže Asad al-Basri, komentar ovoga ajeta, on je onaj koji broji nedaće. Čovjek broji nedaće. Dnevno ima hiljade blagodati, ima dvije nedaće i dvije nedaće se pobjedila sa blagodati. Zato što broji ono što je loše, a ne broji ono što je dobro. Da je bio pravedan, pa broje jedno i drugo, one bi se nedaće istopile u moru blagodati. Ustao si ujutro, čuješ, vidiš, zdrav, porodica zdrava, u miru, tvoj mjetak siguran. I nakon toga se čovjek desi nekakva sitnica i on u očaj padne zbog te sitnice. Pa su blagodati velike i čovjek njih treba biti svjestan. Jedna od velikih blagodati, Allahov je zaužel prema ljudima, je osnimanje. Velika blagodat koju ljudi nisu svjestan. Osmi mart. Možda to djeluje vama smiješno, a to u istinu tako. Osmi mart je blagodat za koji će čovjek biti pitan. Allah mi će svako biti pitan za osmi mart. Zato što je osmi mart jedan dan, vi ćeš pitan sa dva aspekta gleda. Osmi mart je jedan dan za koji ćeš biti pitan. A vrijeme je osnovna ili najveća blagodat za čovjeka. Vrijeme. Jer ti je u vremenu mogućnost da zaradiš džennet ili džehennem. Pa osmi mart je dan u kome možeš zaraditi Allahovu milost i da uđeš u džennet. Možeš ili ne možeš? Jednim postupkom možeš u tom danu zaraditi Allahovu milost i da uđeš u džennet. Kao što ona žena, Dunajska, ili je tako, Dunajska kaže da bi čovjek napojio, kaže ga džennetom Allah, psa, žena i Allah mu zahvalio ili joj je zahvalio pa je uveo u džennet. Pa tako. Jednim postupkom. Zar nije rekao poslanik, ko je danas uradio to, ko je to, ko je to, kaže Božnika, ja, kaže, neće joj rati čovjeka da neće učiniti. U jednom danu zaradi žena. Pa je osmi mart velika blagodat. Pa tako, ti ćeš pitan, jeste li taj dan iskoristio kako uzvišen je Allah zelo tražio to. A bit ćeš pitan i za osmi mart, je li to bio nekakav dan u kome si ovaj, poštovao žene i ženski rod od čenica. Imaš jedan dan u godini, i dođeš majiti, sestri, taj si dan osmi mart, veselo, radost, čestitaš im nešto. Ne znaš ni sam šta im čestitaš. Neko ti nametnuo i ti čestitaš. Ideš sa rajom kako raja ide. Tako? Kad te neko pita zašto to čestitaš, ko je uveo taj osmi mart, zbog čega je uveden taj osmi, pojma nema. Nego žena kada se nađe toliko eksploatisana i ponižena, onda joj moraš uvesti nešto da je malo prašine u oči patiš, da se ona osjeća ovaj cijenjenom i poštovan. Žena koja cijeni sebe, kada je muž donese na osmi mart, a buket cvijeća treba ono cvijeće, znači da odmah u kurcu za sveće da baci. Meni treba svaki dan da je osmi mart. Svaki dan me poštuješ i cijeniš kao suprugu, i majku, i sestru, i tetku, i sestru muslimanku općenitu, a ne jedan dan u godinu. Pa će čovjek biti pitan da li poštuje ženski rod, onako kako mu uzvišeni Allah zelo ređe, našto, jel, one koje treba poštovati, i bližnjeg kruga rodbine, ili je to samo jedan dan koji znači mu je neko nametnuo, da tako, pa nakon toga se čovjek poveo za ljubav.
kao što je velika Allahova blagodat 1. april. Velika Allahova blagodat za koju će čovjek biti pitan. To je isti način. Šta si radio 1. aprila? Jesi li bio od iskrenih koji su uvijek istinu govorili? Ili se ponovo poveo za masama koji sebi dozvolili jedan dan u godini da čine najveći zločin, a to je laž. Zamislite čovječanstvo, zamislite društvo koje sebi dozvoli da jedan dan laže. Znači, najmanje u tom danu će biti 6 milijardi nešto laži. Svako sebi da dozvoli samo po jednu. A to je nekome toga dana, znači zanimanje. Da fabricira laži. Vi će čovjek pitan. Poslanik sa osrame kaže u hadisu koga bilježe Buharije, muslim od Ibnu Mesuda, radi Allah sa nama. Kaže, alejkom bi sidu, fe inna sidu ka jehdi ila zir, fe inna zirna jehdi ila žem. Kaže, držite se iskrenosti. Budite iskreni, jer iskrenost vodi čovjeka ka dobročinjstvu. A dobročinjstvo vodi u džennet. Kaže, i čovjek će pričati i govoriti istinu, dok ne bude kod Allaha upisan, mine si djecin, od iskreni, oni koji stanu. Kaže, o iako vole, kezib, dobro se čuvajte, laži. E in el kezibe jehdi ilan kuđur, o in el kuđure jehdi ilan nao. Dobro se čuvajte, laži, jer laž vodi u vatru, jer vodi u griješenje, a griješenje vodi izravno u vatru. I čovjek će govoriti laži, dok ne bude kod Allaha upisan kao lažo. I nakon toga više neće koristiti što govoriš istinu. Imam Malik je zabilježio hadis u kome je poslanik o tome upitan da li čovjek može biti škrtac. Pa je rekao može. Da li čovjek može biti plašljiv? Plašljiv. Kaže, može. Da li čovjek, kaže, musliman može biti lažov? Kaže, ne može. Te hadise dalje. On je pozdrav prašina, hadis dalje. On je ispravan. Musliman sa strane lanca prenosata nije potvrđena poslanika. Samo malo da sam. I poslanik, ali tome, kada je počastio ga utišenje, ono se sa istrajne rađo, prolazi je kore ljudi, u džehennemu koje je vidio, na leđima čovjek, drugi iza njega. I trga mu njegova vilica i oči i nos, i samo što to završi, to se ponovo vrati u prvobitni oblik. I tako stalo, bez prekida. Pa na kraju što ti ljudi su koji lažu. Najteža, od najgorih ovaj grijeha je laž. I onda sebi ljudi dozvole laž. Ovo je znači džemačka laž, kolektivna koja je dozvoljena. A ono je pojedinačnoj ovako skupin, o tome ne pričam. Jedna je žena kazala Allahu poslaniče. Bila je poslanik pa bio u društvu, gdje je bila jedna žena, pa je pozvala u sina, kaže, dođi vamo, dobit ćeš nešto. Pa mu kaže, šta ćeš mu dati? Kaže, da ću mu dati to. Kaže, da nisi ništa namjerala da mu daš, kaže, bila bi tu upisana lažno. Dijete tu. Čak se sada prezirao da devu pozivaš ovako na prazno dječju. Ovako na pravdu, znači on misli da nešto ima i dođe, nema ništa, to su primjerao. I smatrao da je to lakše. Idemo. Dijete, ko da dođe vamo, dobit ćeš, dođeš, dođe vamo, dobit ćeš, dobit ćeš, dođe, dobit ćeš, sad ću mu ovdje. Sad ne možeš polići. Šta ima, nema ništa. On te pravario da dođeš. Učiš ga kako dolaš dođe. Odgajaš ga, od mali nogu, kako će lagati. Kaže, poslanik, on kaže, obećavam džennet onome ko ostavi laž. Sama se šalim. Laž, znamo svi da je ovaj, da je to šala, da je tako da je, pored toga, manjka. Je to odudara od ahlaka muslimana, to odudara od principa i pravila kojima je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. I znači imate jedan dan u godini kad nikome ništa ne smete vjerovati. I kako to ima ovaj neumjesti šala, to tako, to čovjek kada dođe čovjeku kaže, evo kaže, supravo snimala suda i ona je dvoje djece su bolni završili. Samo ne. I slične laži koje je čovjeka ovaj, zabranjeno plašiti muslimana.
poslanik vam kaže, ko bude plašio muslimana, Allah će njega plašiti na sudnjem danu. A ima za to plašenje muslimana, gdje ono što treba da kažeš, da se dojete babo, majka, djete, pa ste bili da odvole, znači nisu nekakve šale, laži male, ako je uopće taj izraz ispravan mala, da laž može biti mala. Ali da kažemo nešto što je, što neće nekakvu štetu na nijeti čovjek. Nego ljudi tada, kao da stvari, da laž je vezana za krucijalne stvari, a nije, svaki dan mu lažeš nešto si ispravan, tako. A taj dan treba nešto dobrati posebno, i ćeš ga posebno, znači baciti u brigu, ovaj, i gdje ćeš uzeti bar mjesec od dva života. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem dozvolio laž samo u toj situaciji. Da slaže čovjek u ratu. Zaustavio ga neprijatelj i pita. I sve ono što se tiče, što je vezano za rat, ne mora biti vezano za rat direktno, ali je vezano znači gdje treba sačuvati nekog. Pa tako. Gdje će sačuvati nečiji život, čast, sreća i tako. I da slaže čovjek ovaj, ženu svoju suprugu i supruga mužu. Tamo gdje preuzme njihova prava. Laž između muža i žene nije općenita. Laži koliko si volja. Počni gdje hoćeš, a završavaj gdje želiš. Nije tako. Nego je laž tamo gdje se ne uzmeju prava. Znači, kažeš supruzi, ne znam. Da je kolač dobar. A jedva ga gutaš. U grlu za tapinje ovdje, ne možeš progutati ga. Da je dobar, lijep, evo što mi to ne utvori uzmanje ili uzmanje prava. Ali, ne znam. Trebao sreću radio suprugu što je njeno pravo osnovno i sreću radio samo nisi lažiš. To je zabranjeno. Kada je zabranjeno? I treća stvar da pomiriš sulju i mulju. Postavljala se bojica muslimana. Jedan je već pripremio sab, drugi je pripremio ovaj, nekakav mal veliki, i ti dođeš kod jednog i kod drugog i ispričaš priču svakom od njih kako jedna čeka da se drugim popije kahu da ih pomiriš, nije to pomiriš. Jer sutra uzmaju prava, nego se pomiruju ljudi. Kao što dobro je suprug, to je suprug i obratno, jer se tu znači ovaj, približuje jedno drugom, povećava se ljubav među njima, harmonija braka, bila veća. Uprotno nema laži u širinu. Pa je zlo znači ljudima da sebi ohalale, iako bilo u jednoj minuti, ne u jednom danu, ono što uzvišenja važno je upravo završiti.